se zove fizička veličina koja opisuje dejstvo elektrostatičke sile ovog pozitivnog neelektrisanja na ovo pozitivno neelektrisanje i da li je u tački A i u tački B to dejstvo isto. Razmislite i sad pravom da pogrešno odgovorite. Znači da ta sila izvrši neki rad. To ja nisam pitao. Ja sam pitao koja veličina opisuje dejstvo elektrostatičke sile ovog tela na ovo neelektrisanje u tački A i B. I da li je ta veličina istog intenziteta ovoga slučaja? Možda je polovna sila. Ne. Elektromagnetica sila. Kako se zove veličina koja opisuje električno polje kao materije? Jačina struje. To je jačina električnog polja E za vas. Po kojoj relaciji se izračunava jačina elektrostatičkog polja E? Znamo je li? Sad je dočeti. Pa ne. Dakle, nemojte to pisati i ne morate crtati. Ali, trebalo bi da znate za ubuduće da je jačina elektrostatičkog polja brojno jednaka jačini elektrostatičke sile kojom na elektrisano telo deluje na pozitivno neelektrisanje u datoj tački svog polja. U tački B je slabije. Zašto? Zato što je veće rastojanje. Zato je polje i uvedeno. Međutim, tu imate jedan mali problem. A problem se sastoji u sljedećem. Kako se na drugi način izračunava jačina ovog elektrostatičkog polja po intenzitetu i da li ova količina probna utiče na jačinu polja u datoj tački? To su dva odgovora koja bi trebalo da naravno zadovoljite, ali su poznate, zato što vam hoće da dobijete sasvim korektno. Ja ću izvršiti smenu. Znači, mjesto Fe pišem K puta Q puta Q probno kroz R na kvadrat i sve to kroz Q probno. Šta ovdje može da se skrati? Dobro. Iz ovoga možete zaključiti sami od čega zavisi jačina elektrostatičkog polja. Od jačine električne energije i... Ne. Srazmerne... Nema energije. Ne, srazmerne količine elektrisanja obrnuto s razmerne kvadratu. Jačina polja zavisi od sredine u kojoj se neelektrisanje nalazi, od količine neelektrisanja na tom telu i kvadrata rastojanja tog tela od tačke gde se to polje određuje. I to je sve. Niste se ovdje proslavili, ali sad šta je tu?